U hramovima arhijerejskog namestništva Mačvanskog obeleženo je Badnje veče uz večernje službe i tradicionalno paljanje badnjaka u crkvenim portama, kao i običaje, pijukanje i darivanje najmlađih orasima, bombonama i poklonima, nakon čega je usledio i vatromet. Plove i kip, onaj koga si stvorio da si igra u njemu. Sve od tebe očekuje da im daješ hranu na vreme svoje, kad im dadeš, oni se okupljaju. Teba ću Gospodu životu mome, samo tva ću Bogu mome dok ne postojim. Njemu će biti mio razgovor moj i ja ću se radovati Gospodu svome. Neka ne trnu sve nebez božnici, tako da ih više ne bude. Aliluj, aliluj, aliluja, slava tebi Bože. Svećenog episkopa našeg Lavrentija za časno prezviterstvo Hristu đakonstvo, da sapjeli meni narod, Gospodu se pomolimo. Thank you.
sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Arhijereja našeg Lavrentija, blagoverni Hristo ljubivi pravoslavni rod naš, sjati pravoslavnu vjeru pravoslavni Hristijan vo vijek vijeka. Pomoćni Bog naš, koji se radi našeg spasenja u pećini rodio. Amin. Spasi Hriste Bože i pomiluj, preosjaše nježnago Arhijereja našeg Lavrentija. Hristo ljubivo je vojinstvo, ti dobri priložnik iz svjatago hrama sego, iz ja pravoslavni, a hristijani, isokranik na mnoga ja ljeta. Godine, Porfirije po milosti Božijoj i pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački i patrijarh Srpski sa svim arhijerijerima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i sinovima i ćerima naše svete crkve. Naša deco duhovna, znamo da je rođenje vitlejemskog bogomladenca središte istorije sveta i da se na spasenju roda ljudskog u Gospodu Isusu Hristu zasniva hrišćanski venac vrednosti. Rođenje bogočoveka nadilazi i samo stvaranje sveta, jer je čovek dolaskom Božije svetlosti u svet, pod svodovima skrovite pećine kraj Božije grada Jerusalima, obasjan mogućnošću večnog života, u svetlosti koja je zasvetlela u tami i koja tama nije obuzela. Procvetale su hrišćanska kultura i civilizacija. Novi Adam zamenio je staro kako bi Duh Sveti kroz njega obnovio svekoliku tvorevinu. Ko je u Hristu, nova je tvar, kliče apostol Pavle. Staro prođe, gle, novo postade. U tom duhu je evanđelist Jovan nam blagovesti da je sve postalo kroz Logosa Božijeg koji je uzeo na sebe ljudsku prirodu i tako obnovio zajednicu Boga i čoveka, učinivši da zavet u njenom središtu postane večan. Pokrenut ljubavi Bog je stvorio sveti čoveka. On je njome vođen, sišao među nas, učinivši da čovečanstvo
i svoje nedra primi božanstvom. Ljubav Božija učinuje da stvoreni svet u Boga čoveku Hristu ne bude nadladan ni razvaren božanskom svetu, nego da idući uskim putem gospodnjeg smirenja bude isceljen i spasen. Zato je u današnjoj prazničnoj radosti važno da shvatimo da nas rađanje Boga čoveka u skromnoj bitlemskoj pećini poziva na pravu ljubav prožetu iskrenim osjećajem bratstva među ljudima. Priđimo dakle jednim drugima prolazeći kroz smirenje vitlenske pećine i osjetimo da se Sin Božji rodio ne bi li nam pokazao da smo potrebni jednim drugima. Bog čoveku i čovek Bogu, prijatelj prijatelju i rod rodu, svako svakome jedni, jer jedni bez drugih ne možemo. Ne opterećujemo se pitanjem ko nam je sve bliži, nego se umjesto procene onoga šta nam drugi čine zapitajmo kome smo mi bližni i šta za druge mi činimo. Budimo dakle bližni svakome na koga smo upućeni po meri ljubavi Hristove. Zaživili ovo načelo ljubavi u nama, mi ćemo u svetu koji duboko vapi za ljubavlju začeti klicu spasenja i odnegovati je. Prave i večne ljubavi nema bez Hrista spasa u kome su se srele i večno sjedinile Božja ljubav prema čoveku i čovekova ljubav prema Bogu. Misao svetog Justina Ćelijskog da jedino ljubav miriše na besmrtnost jer miriše na Boga odjekuje evanđelskom snagom. Pored toga u svetu stalnih promjena u kojem se jedino ne odstupa od straha za gubitkom životne sigurnosti današnjem čoveku kao da suštinski ne pomažu ni dostignuće u medicini, industriji i tehnologiji. Čini se da ljudsko društvo u osnovi više nije isto, jer naučno-tehnički doprinosi pod uticajem informacijalnih tehnologija teže da promene način opštenja među ljudima, povećavajući njihovu otuđenost i usamljenost. Bogomladenac Hristos izgoni taj strah iz nas, o čemu svedoči njegov ljubljeni učenik Jovan. U ljubavi nema straha, nego savršena ljubav izgoni strah napolje. Jer je u strahu mučenje, a ko se boji, nije se usavršio u ljubavi. A pre apostola ljubavi u Starom Zavetu zapisana je poruka koja objedinjuje mnoge druge. Ne boj se jer sam ja sa tobom. Ne plaši se jer sam ja, Bog tvoj, ukrepit ću te i pomoći ću ti. I podupreću te desnicom pravde svoje. Stoga odgovor na stanje koje nas danas tišti treba tražiti u rečima koje Gospod Hristos uputio učenicima pred svoje stradanje. U svetu ćete imati žalost, ali ne bojte se, ja sam pobedio.